Još 1886. godine, 1. maja u Čikagu, je izbio generalni štrajk svih radnika za osmočasovno radno vreme. Bez ikakvog dokaza, četiri vođe su osuđene na smrt. 1889. godine, odlukom u Parizu, ovaj dan je proglašen za međunarodni praznik rada pošto je sutra 1. maj, tim povodom naš sljedeći gost u emisiji U Eko Popodne je Milan Popović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata grada Subotice. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan vama i vašim gledacima. Sutra je 1. maj i moram da vas pitam, pre svega, zašto se u Srbiji u većini slučajeva, to je sada već 1. maj obeležava kao praznik rada, a ne u stvari kako bi se kako se on obeležavao prethodnih, to jeste nekoliko godina, desetina godina u nasad. Vidite, mi vi smo imali jedan period, vidite, 1. maja nekada bili je sa protestima, ljudi su pokušali da obezbede, to je tada i obezbedili su kroz jedan vremenski period te tri osmice što ste vidu u najavi rekli, 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati neke rekreacije, kultura i tako I to je čak jedan period dosta dugo trajalo u Americi, onda je počeo u drugim delovima svijeta, tako da mi, borba za te tri osmice, tako da mi imamo već 1890. godine u Subotici već proteste i borba za tih tri osmice. To su bili takozvani grafički, eh, grafički, grafički radici. radici koji je isto ovdje proganjala policija. Kad su izašli na proteste njih 15-ak, vješali su ovdje u Vinograde i za Subotice da bi se sakrili tamo, to sam eh, rekao, u, eh, između drveća jer su koj, na konjima bili policajci da bi se izašli primili. Bili su policajci na konjima i je bila je jedna patrola pešalja. Jest, jest. I to je ono ovaj, što se ljudi borili i stvarno vremenom je došlo do toga da se ipak dosta ljudi izbore ovaj, za ti 8-8-8 sati u većini dela svijeta. I onda imamo kod nas onaj period socijalizma, kad se to poštovalo, 8 sati, 8, 8, 8, i onda sindikat je bio potreban samo da organizije proslavu 1. maja, obezbedilo se iz Fonda zajedničke potrošnje sredstva, preduzeća su dala, radici su išli na 1. majski uranak, tu se jelo, pilo, družilo, ovaj, i e, to je onaj dio e, što čovjek ima, a što kapital nema. Čovjek ima dušu a kapital nema dušu ni srce, on samo zna da se umnožava. I to je ono što je došlo postepeno ponovo, kako se je kapital svetski grupisao, ponovo je došlo da se krše ove osmice, i sada i u drugim delovima sveta, čak i onim koji su za nas kao demokratski režimi, ne radi radnici samo 8 sati, radi po 12 i po 13 sati jedino što se tamo to plati 12-13 sati, ali radi po 12-13 i 14 sati kod nas je situacija takva s obzirom da je socijalizam propao uveden je na neki novi sistem, a to je taj neoliberalni kapitalizam koji je takav, svi znamo da to ja mnogo ne pričam, to sposjetili na koži, kako izgleda taj neoliberalni kapitalizam, gde imate mali broj ljudi, isto bogatih, ali su nastali nekim radom do bogatstva, nego je to bogatstvo njihovo nastalo pljačkom države u suštini. Tako da mi imamo ogroman kapital ukraden iz ove države, imamo danas siromašnu državu i ogromne namete i na ove zarade postojeće sada koje primamo, koje ne mogu da obezbede otprilike 10-12 dana egzistencije, ta minimalna cena rada. Uh, koja ne može da omogući dostojanstveno uh, neki rad i dostojanstven uh, čoveka uh, i uh, mi uh, sad to nismo donijeli na predsjedništvo da slavimo uh, 1. maj, dve godine smo slavili 2007. i 2008. onda smo uh, od 2009. prekinuli jer ponovo je došlo kao svjetska kriza pa i naša kriza, uh, uh, zarada praktično nije moglo da obezbedi da ljudi mogu da uh, izađu da to proslave kako su navikli u onom socijalizmu, dobro mlađe generacije to nije, ali ovi koji su iz onog perioda, ko što sam ja, i ovaj i onda smo rekli nećemo slaviti nego ćemo ovaj sutra imati jedan stand na Paliću gdje ćemo deliti flajere neke koje preko kojih želimo da iniciramo da ljudi počnu da mijenjaju svest i da se udružuju je samo udruživanjem ljudi to je snaga sindikata A, nije samo kad je u pitanju i radna prava, nego i druga neka prava u našem društvu, da bi se izborili, samo udruživanjem ljudi mogu postići, jer nemaju druga sresa, nemaju drugu snagu. To kod nas još nije baš nešto se shvatilo. A, u svetu jedno vrijeme sindikati su isto bili malo uspavani, sad su i oni počeli i u takozvanih demokratskih zemljama da shvataju da i tamo više ne cvetaju ruže, nego se ide u tom pravcu da se što manje ovaj, plati radna snaga. Dakle, da, ali još uvijek u odnosu na naše zarade je dobra. Na primjer, evo kako uporedimo Nemačku koja ima stano uzima kao primjer, jer je Nemačka pre dve godine odredila cenu rada po satu, mnoge zemlje nemaju, Nemačka jeste, to je 8,5 evra u brutu, kod nas je to jedan od prilike 60, 70, 1 ,70 evra i 70 centi to je četiri puta otprilike razlika. E sad da li taj radnik u nemačkoj četiri puta više radi i bolje radi nego naš? Pa ne, nije to, nego je to posljedica raspodele svjetskog bogatstva uh, i jedne takozvane monetarne magle s kojom se upravlja ovim svijetom. Jer novac je izmišljena kategorija, u stvari nema nikakvo pokriće. Onog momenta kad je zlato ukinuto kao pokriće, to je postao jedno, ovaj, uh, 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 u stvari manipulisanje ovaj, i upravljanje svijetom. To je mala grupa ljudi da upravlja sa uh, 90% stanovništva na zemaljskoj kugli, a njih je otprilike računa 1%. E, mi smo samo upali u taj segment uh, naše društvo, Ali je problem što smo mi mnoge stvari odradili sam koje ne valjaju, koje nam nije su krivi neki drugi sveta. Nego smo mi to uradili. Niko nije rekao da se pokrade država. Rečeno je mora privatizacija. Ovo, ako ćete e, u Evropu, ako ćete da uvodite zapadne standarde. Ali nije rečeno da se to pokrade, kako se je pokralo, da pravi pljačkaška privatizacija, to godinama je sindikat ponavljao, e, nijedna vlast nije htjela da promijeni taj zakon, znači ni žuti, ni zeleni, ni crveni, ni plavi, ni naranđasti, niti ni jedni, znači sve boje su se promijenili, ali su zakon o privatizaciji ostavili takav, jer se kapital prelio u znači, e, ljude koji su bili u tim partijama ovaj koji su vladali u vlasti i danas imamo jedan mali broj bogatih, ovaj i imamo na drugu stranu ovaj što kaže 75 do 80% ljudi koji teško ovaj mogu da prežive i mislim da nije slandje, zato u Beograd sutra neće biti neki veliki protesti u tom smislu, a će biti protest iskazivanje protesta, tako da jedan dio naših članova ide u Beograd na taj prostest. Nije organizovano da bude jako veliki broj, ali da se obeleži značiti manifesto, a mi ćemo znači, u suboticu na ovom ovaj, našem šadu deliti flajere ovaj, da malo vide o istorijatu sindikata. Oni koji dođu i da ovaj, vide da bi trebali stvarno da se organizuju u druže u sindikati, jer to je jedina snaga koja će se u nekoj budućnosti po meni izboriti i mislim ja sam optimista da je ovo prolazno vrijeme, da mora doći vrijeme gdje će e, ljudi od svog rada moći da žive, da znači da rade u bezmjernim uslovima i da mogu od tog rada da žive oni i njihova porodica. Bogat... Da li on da sutra to na Paliću koji budete imali štand biti e isto neka vrsta protesta koju će... Pa jeste, u suštini je to jedna vrsta protesta, čini se ne organizuje slavlje, ovaj, nego je to jedna vrsta protesta, znači delanje tih lekata i uh, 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 skretanje pažnje ljudima da shvate. Jer, znate kako, uh, ljudi uh, uh, ovaj, ili radnik misli da sindikat kao sindikat je dika ili neko može da mu riješi problem. Ne, snaga sindikate je u drživanju. Mogu ja da izađem, ja sam to rekao svoje vremeno, na trg spalim se, 50% će reći svaka čas, 50% će reći nije normalan, ovaj, ali to neće ništa promijeniti. Samo tri dana priče. Ali ako na jednom uh, trgu uh, ovaj, uh, u Beogradu izađe 500.000 ljudi, ili na primjeru Subiciju 15-20.000 ljudi bi najmanje trebali izađe, e to onaj ko drži vlast upozorava ga na opasnost da se nešto mora raditi u interesu tih masa. Dokle god ovaj, uh, se ljudi ne budu udruživali i ne budu uh, razmišljali u tom pravcu, uh, vlast će uvek da bude podređena kapitalu. Jer, uh, vidite, dolaze iz sveta ovde kod nas da ulažu, Ovaj, oni diktiraju šta im treba. I naša se vlada prilagođava njima, je li tako? Jeste. Nije naša vlada rekla, čekajte, mi nećemo više da dozvolimo da naš radnik radi za 1 euro. Ajmo da dignemo na 2 evra cenu rada, pa da dupliramo tu minimalnu zaradu. To niko ne kaže, ni jedna vlast ovdje nije rekla, hoćemo da dignemo cenu rada. A zašto mislite to tako? Pa zato što e, e, je interes kao da se privuče strani kapital e, da dođe u državu. Ali ako se digne i na dva evra, što mi zagovoramo, sindikat Subodice je to tražio i da u pregovorima sa vladom, ovaj, dva evra. Onda, vidite, ako je to još uvijek četiri puta manja cena nego u Nemačkoj. Mi smo opet interesantni ovaj, eh, eh, za In strane ulogače i investitore. Ovaj. Eh, ali ta dva evra će omogućiti eh, našim ljudima egzistenciju, neku malo bolju nego što je danas. I mi ne smemo da dozvolimo da e, kod nas dolaze investicije samo na bazi jeftine radne snage. E, mi moramo da napravimo uređeno društvo gdje kapital koji dolaži bit će bezbedan, jer i to se gleda, ovaj, i e, radna snaga da jeftine u Evropi, jer smo u toj situaciji da to moramo, ovaj, ali ne toliko jeftina da e, praktično postajemo robovi. A da li će onda sindikat u stvari organizovati i neke proteste prilikom uh, privlačenja stranih investitora da ne bude jeftina radna snaga naši radnici, da ne rade za jedan da, ovaj, euro nego za više? Da, mi uh, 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 ništa ne treba protiv stranih investitora, nego mi treba da našu vladu nateramo ovaj, uh, da ona mijenja cenu rada. To je ključ. Uh, strani investitori koji dolaze, ozbiljni, pričamo o ozbiljnim, tu dolazi mnogo stranih investitora koji su došli, ajmo, ovaj, nije su mnogo bolji od onih takozvanih naših biznismena, ovaj, ali imate i ozbiljnije kompanije uh, i oni dolaze na bazi jeftine. Ali oni sami su dali cenu rada otprilike ono o kojoj ja pričam. Oni su najnižu cenu dali otprilike tu, niko ih nije naterao Nisu bili ni sindikati tamo, danas imamo, ali nije su bili. I oni su dali otprilike tu cenu rada onda ajmo da to uradimo i šta će se desiti? Desit će se jedna stvar. Imaćemo zadovoljnijeg radnika, zadovoljnijeg čoveka, zdravijeg psihički, jer sve to dovodi i do velikih poremećaja u porodicama i tako dalje, nemaš ti na ovaj, ti problemi, stvara se jedna patologija tako loša. I sada, umjesto da idemo u tom pravcu, onda će radnik više dobiti, zadovoljan biti, poslodavac još uvek je, smo jeftini u odnosu na zapadne, ovaj, zapadnu Evropu. Dalje, država će više dobiti. Po ovom modelu koje smo mi pričali, država sad dobija, na primjer, oko 60 centi. Po našem modelu će dobiti država 1 euro. Ovaj, u jednom delu. U jednom delu će izgubiti, ali će kompenzacijom kroz ovaj dio dobiti više nego što danas dobija. Počet ovaj, eh, počeće da se obrće kapital. Eh, onaj ko proizvodi nešto kod nas moće da proda jabuku, naran, eh, jabuku, ne znam, krompir i tako dalje, jer će ljudi moći da kupe i počinje da se obrće kapital. Na, na tom obrtu kapitala se zapad razvio. E to mi moramo, znači mi moramo, sindikati moraju da idu da rade u tom pravcu da podignemo cenu rada. Ne moramo se slepo držati, to je moje mišljenje, da li je topli obrok. Sad imate topli obrok, jedan, jedan dinarak vam isplati poslodavac, on je zadovoljio zakonsku formu. Ne, ne treba topli obrok, treba cena rada. Pa će radnik da kupi šta će da jedi. Je problem. Ali zar sindikat ne misli da možda ukoliko se poveća i sama cena rada da će i ostale dažbene biti povećane prilikom povećane cene rada? Koje dažbene? Mislite? Računi obični ili bilo... A evo da... sad ću vam reći, pa neće. Pa nije, nema osnova. A evo sad ću vam reći zašto. Ovaj, da li je ovaj, e, e, u, ši, roba široke potrošnje mnogo skuplja nego u zapadu? Nije. Čak su neke stvari tamo jeftirnije nego kod nas. Znači uopšte nema razloga da to skoči cijena. Dalje, idemo da vidimo. Električna energija jeste jeftinija nešto, ali ne tako kako se priča baš da je jeftina. Uh, kreće se od 8 do 12 centi ovaj, uh, po Evropi ta cena električne energije, zavisno u kom periodu godine, jer se trguje s energijom, to isto privatni kapital. Ovaj, uh, kod nas je, možda prosječno ako uzmemo, mi imamo i višu, oni koji uh, prelaze u crvenot imaju i 13-14 uh, centi ovaj, uh, uh, električnu energiju, tako da nije to baš više jeftino. Energija više kad je u pitanju grija, jer isto kod nas više nije jeftina, ljudi ne mogu da plaćaju račune, došlo je otprilike uh, koji u toj zapadnoj Evropi. Nema kod nas ništa jeftino više. Znači, mi smo podigli cene svetske. 70% su kod nas svetske cene. Jedino je... Plata mala. Plata mala. A to je, znači, kapital, što veći profit da ostane oni koji su vlasnici kapitala, a da što, što manje plati radna snaga. Znači mi moramo da idemo na to podizanje cene radne snage, da obezbedimo našim ljudima koji rade u ovoj državi da e, mogu da žive e, pristojnije i dostojno čoveku u odnosu ono što je danas. Da li onda sutra smatrate da će veći broj ljudi e, biti uz sindikat? Kako budete radili taj protest? Ovo je... Pa vidite, ja mislim da ljudi e, jesu u sindikat, ali moram ja da kažem jednu stvar. Ljudi, zbog e, svega ovo što se desilo, pa su razočarani. Mislili su da može sindikat neko velike čudo da napravi. Ne može. Baš zbog toga što smo mi razjedinjeni. Mi imamo e, jako puno sindikata. Uh, sindikati umjesto da se udružuju, sindikati se uh, još više upač uh, uh, razjedinjavaju. E, to je zato što ljudi koji vode sindikate ne shvataju snagu sindikata kako se stvara i neće da shvate da treba da se udružuju, a ne da se razjedinjavaju. Jer se tu onda pojave lične sujete, lični interesi i tako dalje i taj dio je stvarno opravdan. Ali mi moramo to da mijenjamo ovaj, uh, u tom pravcu da se sindikati sjedinjavaju i da nastupaju zajedno. Nema problem da bude jedna, druga, treća centrala sindikata. Kod nas ima trenutno reprezentativne dve centrale, to je nezavisnost. Zajedno i organizuju sutra protest u Beogradu. Znači, sindikat, samostalni sindikat Srbije i sindikat nezavisnost. Znači, dve centrale ovaj, i postoje neke druge centrale koje nisu reprezentativne, ovaj, ali nek se udruže i te centrale aj i treba da idu u interesu zajedništva i postizanje ono o čemu sam ja malo pre rekao, a ljudi da mijenje u svijest, da ne treba izaći na ulicu rušiti i lomiti. To je totalno pogrešno. Ali treba izaći pokazati koliko je nezadovoljstvo ljudi. To godinama pričamo, ovaj međutim neki ljudi se plaše Neki ne sme, sin mu se učlanio u stranku vladajuću, pa su mu zaposlili sina, ne sme mi izaći zbog toga. Znači, to ti je jako puno kod nas poznato. Ovaj, dalje, ovaj, e, znaš, e, ja radim u državnoj firmi, e, ja ne smem jer ću dobiti otkaz i tako dalje. Znači, sve su to neki e, ovaj, e, problemi koji e, e, ljudi e, e, podržavaju to unutrašnjosti, ali ne smiju da iskažu i da se šta, pojave, da, da nastupe zajednički složno i da pokažu nezadovoljstvo ovaj, i onda će kogod bio na vlasti, jedni, drugi, treći, što sam rekao, bilo koja boja, Ovaj, e, će morati da radi u pravcu zadovoljavanja interesa tih masa koje se pojavljuju. To je proces koji je neminovan, ne samo e, od, ja pričam e, kod nas, ali e, mora na globalnom nivou i taj proces je krenuo i na globalnom nivou, više e, priča, e, nekako je dosada pričala medijski, e, više e, ne postoji pošto su tja internet, oni koji su ga i stvorili, sada im e, imaju kontra efekt e, protiv sebe i ljudi se povezuju, dogovaraju, razgovaraju, razmenjuju iskustva i sve ide u pravcu ovome o kome e, ja pričam i zato su poslala četiri pokreta svetska, e, to su Anonimusi, to je 99, to je Okupirajte Wall Street i ovaj, e, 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 ovaj guys. To su četiri pokreta e, svetska koji idu na rošenje globalnog sistema, ovo koji je danas, koji je nepravedan ovaj, u cijelom svijetu, a što kaže, mi smo dje tog svijeta, ja nekad kažem, svijet je kuk, taj neki koj, nek, koga se mi ugledamo, tamo je kukulele, a kod nas je tri kukulele. A onda da li smatrate da su ta u stvari četiri pokreta uh, koje prikazuju u stvari masovno uništenje, uh, ne bi trebalo u stvari tako da rade, kao, nego da bi trebali da rade, da se prikaže u stvari nezadovoljstvo kao što vi planirate? Pa da, vidite, ti pokreti, oni iskazuju, uh, oni, uh, ono što oni pričaju, oni idealizuju društvo. Uh, ovaj, I to iz ovog ugla gledano uh, stvarno idealizuju. Međutim, ne. To je realnost samo, ja mislim, ne tako brzo. Realnost. Da vi možete da živite normalno, i ja normalno, i kolega normalno, i svi ljudi na zemaljskoj kugli. A ne da ja uzmem uh, 10% zemaljske kugle, a vi me ne interesujete. Znači, njihov je cilj da bogatstvo na zemaljskoj kugli mora biti raspoređeno da svi mogu da žive normalno, a ne da to prigabi jedan mali broj uh, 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 ljudi na zemaljskoj kugli i da uprave su ovima i da ovi rade samo za njih. Znači, to se mora mijenjati, ovo je neodrživo. Ja se nadam da mlade generacije koje dolaze će živjeti u nekim vremenima koja će biti ipak bolja na osnovu onoga što ja to pratim. Ja sam optimista, pa i kod nas sam optimista, jer ako malo gledamo danas, prije deseta godina, bilo je po deset meseci, po godini, po dvije godine je bilo da ljudi nisu dobijali platu. Međutim, sada evo gledam konkretno Suboticu, malo je sada firmi, ne znam, možda malih STR i tako dalje, što ja ne znam, ali ovo gdje imamo sindikati što poznajem, sada je mali broj firmi da ima velika kašnjina plata. Možda mjesec, dva dana kasti redovne su isplate, a još jedno što je pozitivno, moraju da uplaćuju poreze i doprinose. Znači, Optimista sam da se mora promijeniti ovo, samo moramo biti složni da idemo u tom pravcu i da možda za nekoliko godina ponovo počnemo da slavimo 1. E, maj kao praznik rada, ovaj, a ne da biznismeni, e, e, takozvani biznismeni slave 1. maj okupljaju se, nego da radici se okupljaju i da slave ovaj, je praznik. Kao što stvari nekad bilo. Ali to ne znači da negativno želim protiv tih biznismena, ne. Nego da ti biznisteni shvate da moraju da plate radnika uh, ovaj, i da oni žive normalno, a i oni mogu na osnovu svog kapitala da žive malo još bolje od toga radnika. A ne samo da uzmu sve za sebe, a da ih radnik ne interesuje. E, kad to postignemo, uh, nadam se da će se i ta svijest takozvanih biznismena, menjati u tom pravcu da shvate i oni da neće više obstati, da nema mjesta više za njih jer radnici postaju solidarni i neće moći da se manipuliše. A država mora da postane, da bude država u interesu pojedinca i građane u kojoj žive, da im se obezbedi poštovanje zakona koja je ta država donijela. I za kraj jedno pitanje, gde vas sutra ljudi mogu naći i od koliko do koliko ćemo, sad će biti štand? Mi smo dobili lokaciju tu negde oko ženskog štanda, to je, ovaj, ćemo biti negde na toj lokaciji. Su bi rekli, ja sam se dogovorio sa ovaj preduzeće Park Palić, tako da sam u tom dijelu tamo da smo dobili ovaj taj štand. Biće ovaj predstavnici naši koji će deliti te flajere, tako da ćemo biti sutra negde od poslije 10 sati pa do popodne ovaj, na tom dijelu. I za kraj, za, ipak poželim puno zdravlja i da prvi maj ovaj, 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 sretan prvi maj, a da bude svake godine, što bi rekli, sretni i sretni od ovoga koji je sad. Gospodine Popoviću, hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala i vam.